9. maja 1992. godine osnovan je Hercegovački korpus Vojske Republike Srpske. Tim povodom danas je u Bileći služen parastos i upriličeno polaganje cvijeća za sve poginule i umrle borce proteklog narodno-oslobodilačkog rata. Ovoj svečanosti prisustvovale su brojne zvanice, a među njima i porodice poginulih boraca, kao i načelnici i gradonačelnici svih hercegovačkih opština i načelnik opštine Nikšić. Povodom obilježavanja 30 godina od osnivanja Hercegovačkog korpusa Republike Srpske, danas je u Bileći svečano obilježen ovaj datum. Uz prisustvo velikog broja vojnika, vojnih lica, ali i porodica poginulih boraca, svečanom polaganju cvijeća na spomen obilježju u porti Sabornog hrama Sveti Sava, pored načelnika opštine Bileća, prisustvovali su i gradonačelnici i načelnici svih hercegovačkih opština, kao i načelnik opštine Nikšić. Pa evo, 30 godina posle otformiranja Hercegovačkog korpusa, šta reći o tom korpusu koji je, da kažem, bio malo brojan u odnosu na kilometre fronta koji je branio. To je izuzetno hrabar i odlučan korpus bio koji je u svojoj ratnom pohodu uspio da sačuva i teritoriju i narod. Nažalost, Dejtonskim sporazumom dio te teritorije je morao da pređe u federaciju, znači Hercegovački korpus je branio i odbranio svoj narod i teritoriju. Nakon svečanog polaganja cvijeća, služen je i parastos svim poginulim i umrlim borcima Vojske Republike Srpske u crkvi Svetog Vasilija Ostroškog u krugu Bilećke kasarne Bilećki borci. Pa današnji datum predstavlja, pored brojnih za Hercegovinu, ja mislim, jedan istorijski datum. Ovaj datum označava i predstavlja simbolično jedan period kada je Hercegovina, odnosno srpski narod Hercegovine, imao svoju vojsku, čistu hercegovačku srpsku. Vi znate da je kroz istoriju, da su kroz Hercegovinu prolazile razno razne vojske sa razno raznim interesima i ciljevima. Ali formiranje Hercegovačkog korpusa imaju samo jedan cilj, da brani i odbrani Hercegovinu i srpski narod Hercegovine. Hercegovina kao regija predstavlja otprilike 1/3 Republike Srpske. Na njoj je u popisu pred rat živjelo nešto preko 100.000 stanovnika srpske nacionalnosti. Ili da vam prevedem u procentima, oko 10% stanovništva Hercegovine branilo je oko 30% Republike Srpske. Najviše je broja od 22.000 kad je bila puna mobilizacija. Moram i to da napomenem da oni najveći odziv pri mobilizaciji u Republici Srpskoj bio je baš ovdje kod nas u Bileći i u Hercegovini. Znači, praktično sve što je moglo pušku da nosi u datim momentima bilo je angažovane na frontu da bi se sačuvala linija fronta. Svakako treba reći da je ono što je bitno za te 90. godine i što je možda temeljna vrijednost Vojske Republike Srpske i samoga Hercegovačkog korpusa je to nepodeljeno jedinstvo srpskog naroda koje je vjerovatno, nevjerovatno, nego sigurno bilo ključ opstanka i stvaranja Republike Srpske. Formiranje Hercegovačkog korpusa na današnji dan 1992. godine bio je garant opstanka srpskog naroda istočne i stare Hercegovine na svojim vjekovnim ognjištima. Sa ponosom nakon 30 godina možemo reći da je Hercegovački korpus kratilo viteštvo, čojstvo i junaštvo njenih boraca. Svijetli su primjeri koji to svjedoče. Nažalost, danas nakon 30 godina moramo reći i onu drugu stranu medalje. Oni koji su nosili pušku i porodice oni koji su stradali za Republiku Srpsku ne žive baš u nekim, rekao bi, idealnim uslovima ili onih u najmanju ruke kakve smo i očekivali. Nakon parastosa upriličena je i svečana akademija u bioskopskoj sali kasarne na kojoj su prisustvovale mnogobrojne zvanice. Važno je napomenuti da je korpus osnovan u maju 1992. godine. Komanda korpusa bila je upravo u Bileći, ali je jedno vrijeme bila stacionirana i u Lastvi. Krajem rata ovaj korpus se sačinjavao od 23 brigade koje su bile raspoređene širom Hercegovine.